Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Halil Ibrahim odgovara Faruku Turgutu. Niko me ne može iskoristiti. Izbija kriza između Faruka Turguta i Halila Ibrahima Džejhana. Faruk Turgut je posljednjih dana dao nečuveni komentar o Halilu Ibrahimu Džejhanu. Poznati reditelj Faruk Turgut upozorio je Halila Ibrahima Džejhana i najavio da će ga Nazmi Yılmaz uskoro otpustiti. S tim u vezi rekao je da je Nazmi Yılmaz dobila dovoljno gledalaca iz drugih serija i da joj više nije potreban Halil Ibrahim Džejhan. Halil Ibrahim Džejhan je dao izjavu o ovom pitanju. Halil Ibrahim Džejhan, koji je izjavio da nema problema u nastavku snimanja serije Emanet, govorio je o svom novom filmu. Halil Ibrahim Džejhan, koji nije komentarisao odlazak Omera Gedžua iz filma, spomenuo je da je veoma uzbuđen zbog ovog filma. Halil Ibrahim Džejhan ne vidi vrh svog nosa. Ili je svjestan svega, ali mora šutjeti i ignorisati. Mislim da je to druga mogućnost. Zato što je nemoguće da ne vidi da je produkcijska kuća Karamel veoma opasna. A vi, dragi moji, šta vi mislite o ovoj temi? Svoje mišljenje pišite mi u komentare. Veliki pozdrav!